U našem programu često govorimo o brojnim projektima koji se realizuju u Crnoj Gori. Ovih dana u fokusu su opštine koje uoči obilježavanja dana budu naši gosti i govore onom što je urađeno od jednog do drugog praznika. Danas ćemo o projektima i programu rada uprave javnih radova razgovarati sa direktorom Rešadom Nuhođićem. Gospodine Nuhođiću, prvo hvala što ste se odazvali pozivu, pored svih obaveza da sa našim slušalcima podijelimo detalje oko projekata koji se realizuju iz državnog budžeta. Hvala i vama i pozdrav za sve slušalce Radija Crne Gore. Kapitalni budžet u 2019. preko 300 miliona eura, gotovo petina za realizaciju projekata preko Uprave za javne radove ili više od 60 miliona u ovoj godini. Dug je spisak projekata koji se već rade i grade ili će početi da se rade u tekućoj godini. Koliko se trenutno realizuje iz budžeta i koliko je opredjeljeno takvih projekata da se realizuje preko uprave? Uprava javnih radova trenutno ima preko 100 projekata i u okviru njih značajan broj podprojekata koji su u različitim fazama realizacije, i to većinom na sjeveru Crne Gore. Takav odnos predstavlja direktnu povezanost sa strateškim opredeljenjem vlade Crne Gore da se ulaganjem u infrastrukturni razvoj sjevernog regiona utiče na ravnomjerniji razvoj države i stanovnicima sjevera omogući veći životni standard. Posebno bih želio da naglasim značajnu ulogu uprave javnih radova u realizaciji kapitalnog budžeta u svim oblastima, turizmu, obrazovanju, sportu, kulturi, izgradnji saobraćajne i komunalne infrastrukture. Zahvaljujući tome, danas imamo brojne završene i započete objekte, kao i projekte u fazi pripreme tehničke dokumentacije praktično u svim krajima naše države. Strateška grana razvoja Crne Gore je turizam, a ove godine desetine miliona eura upravo za turističke projekte. Mnogo ih je, ali svakako za razvoj turističke ponude i zimsku sezonu značajne su skijališta. Vlada Crne Gore je proteklih godina intenzivno radila na stvaranju uslova za punu valorizaciju turističkog potencijala sjevernih opština. I tom cilju novi ski centri su prepoznati kao velika šansa ne samo za razvoj turizma, već i za poboljšanje uslova života stanovništva i otvaranje novih radnih mjesta. Samo u izgradnju novih ski centara, računajući kompletnu putnu, elektro i komunalnu infrastrukturu, vlada će do 2022. godine uložiti oko 100 miliona eura. Posjetit ću da je u februar ove godine otvoreno novo skijalište Kulašnik 1600, za koji je vlada izdvojila 17 miliona eura, a u planu je još jedna žičara na ovoj lokaciji koja će spojiti skijališta Kulašnik 1600 i Kulašnik 1450. Također, kako smo ranije više puta informisali javnost, pokrenute su aktivnosti i potpisani ugovori za izgradnju još tri ski centra. Na Hajli u Rožajama u toku izgradnja saobraćajne infrastrukture u vrijednosti blizu 2 miliona eura. Po završetku ovog posla stvorit će se uslovi za izgradnju žičare sa pratećim objektima u vrijednosti veće od 9 miliona eura. Bjelopoljska cmiljača će za koju godinu biti pravi zimski dragovoj Crne Gore. Na tom lokalitetu u toku izgradnja 10 km duge saobraćajne infrastrukture kao i elektroenergetske mreže, kao preduslov za izgradnju skijaških staza i žičare, za koje su radovi već ugovoreni u ukupnoj vrijednosti oko 11 miliona eura. Također, u toku je priprema za izgradnju ski centra na lokaciji Žarski u Mojkovačkoj opštini. Uprava javnih radova je već ugovorila izradu tehničke dokumentacije i izgradnju žičare i ski staza, a vlada će za kompletan projekat izdvojiti blizu 30 miliona eura. Drugi objekat, ali ne manje značajan za turističku ponudu, je Đalovića pećina. Kada bi taj crnogorski dragulj mogao biti u punom sadržaju i dostupan posjetiocima? Ovom prilikom bih naročito želio da istaknem jedan sasvim nov turistički projekat, od kojeg zaista očekujemo mnogo, a to je valorizacija prirodnih ljepota Đalovića pećine. Svako ko je makar jednom ušao u ovu pećinu, dobro zna kakve sve ljepote i prirodna bogatstva posjeduje. Riječ je o veoma zahtjevnom poslu koji predviđa izgradnju kvalitetne saobraćajne infrastrukture, centra za posjetioce na rijeci Bistrici, žičaru do samog ulaska u pećinu, kao i opremanje i postavljanje montažnih staza u samoj pećini. Već smo realizovali dobar dio posla kada su u pitanju prilazni putevi. Uskoro očekujemo i početak asfaltiranja, dok su ostali segmenti projekta u fazi projektne razrade.
preliminarne projekcije govore da je za sve faze radova u okviru realizacije Đalovića pećine potrebno oko 18 miliona eura. Radovi će u inženjerskom smislu predstavljati pravi izazov, jer ulazimo u samo srce Đalovića klisure, ali vjerujemo da će tokom 2022. godine dio pećine biti dostupan posjetiocima. Obrazovne ustanove također su dio projekata koji čekaju ili su već u fazi realizacije, ne samo škole, već i predškolske ustanove, a ovih dana svjedoci smo da se završavaju ili postavljaju kameni temeljci za obrazovne ustanove, pa da kažemo širom Crne Gore. Uprava javnih radova je, između ostalih, veoma posvećena i projektima u oblasti obrazovanja. Upravo smo prije 20 dana završili građevinske radove na novoj srednjoj školi u Golubovcima, u koju je vlada uložila oko 4,5 miliona eura i ona će za mjesec dana otvoriti vrata učenicima. Također, privodimo kraju opremanje i uređenje terena oko nove zgrade Fakulteta likovnih umjetnosti na Cetinju, u vrijednosti od oko 1,2 miliona eura, dok smo u Bijelom polju prije 4 mjeseca započeli izgradnju objekta osnovne i muzičke škole Dušan Korać. Ugovoreni rok završetka radova za taj objekat je polovina 2021. godine, a investicija iznosi oko 5,4 miliona eura. Zahvaljujući saradnji sa Razvojnom bankom Savjeta Europe, nedavno smo završili sve radove na novom vrtiću u Tuzima, koji će za 20 dana početi sa radom. U toku je tenderski postupak za vrtić u Pljevljima i priprema projektne dokumentacije za predškolske objekte u Ulcinju i Podgoričkom naselju Blok 6. Također, u Rožama je počela izgradnja vrtića za koji je nedavno kamen temelja postavio premijer Duško Marković, a koji će sa 1,5 miliona eura biti finansiran iz kapitalnog budžeta. Svi smo ponosni kada naši sportisti dođu okićeni medaljama, ali svjesni smo i toga koliko je sport generalno važan za život. Imamo li dovoljno sportskih terena, objekata kako bi svima koji žele omogućili da se bave sportom i već godinama u mnogim dosadašnjim, znači planovima rada uprave za javne radove upravo se dosta akcenta daje na sportske objekte. Je li i sada takva situacija? Da. U cilju unapređenja uslova za razvoj crnogorskog sporta i omogućavanje kvalitetnih uslova za rad kako reprezentativnih selekcija, tako i mlađih kategorija, trenutno smo angažovani na nekoliko izuzetno važnih sportskih projekata. Svakako se među njima ističe izgradnja modernog fudbalskog stadiona na Cetinju, čija je vrijednost 8,8 miliona eura, od čega će vlada iz budžeta izdvojiti 4,4 miliona. Ovdje su radovi trenutno u planiranoj dinamici i očekujemo da budu privedeni kraju do početka 2021. godine. Tu je i rekonstrukcija zapadne tribine stadiona Sutjeske u Nikšiću, gdje će od procijenjene vrijednosti od 4,6 miliona eura vlada učestvovati sa 3,3 miliona. Postupak izbora najpovoljnijeg izvođača je u toku, a precizna vrijednost radova i rok bit će sastavni dio ugovora sa izvođačem. Podjednako važna i završna faza rekonstrukcije zatvorenog bazena u Kotoru, u vrijednosti od oko 4,5 miliona eura. Uprkos poteškoćama sa kojima se u realizaciji ovog projekta srijećemo, zbog nedovoljno definisane projektne dokumentacije i činjenice da punih pola godine nismo imali riješeno pitanje deponovanja građevinskog otpada, vjerujemo da će se građevinski radovi biti završeni do kraja ove godine. Tokom dosadašnjeg razgovora pomenuli smo pojedine projekte koji se tiču turizma, sporta, obrazovanja, kakva su ulaganja u infrastrukturu. Uprava javnih radova i vlada Crne Gore poseban značaj pridaju razvoju infrastrukture kao jednog od najvažnijih preduslova za poboljšanje kvaliteta života građana. Najbolji primjer za to je lokacija nekadašnjeg jelovišta u Mojkovcu, koja je do ne tako davno bila rudarska deponija, a danas dobija obrise moderne i atraktivne sportsko-rekreativne zone. Ovdje u toku izgradnja pasarele preko magistrale, u koju će biti investirano blizu 2 miliona eura kroz dvije faze izgradnje. Zahvaljujući pasareli, građani će od centra grada do sportsko-rekreativne zone stizati na jednostavan i bezbedan način. Na bivšem jelovištu, pored već izgrađene pješačke i biciklističke staze, uskoro će početi gradnja pratećih sadržaja kako bi sportisti i rekreativci imali jedno zaista uslovno mjesto za okupljanje.
Da je Mojkovac jedno veliko gradilište, govore i nedavno započeti radovi na novoj transfer stanici sa reciklažnim centrom, čijom će izgradnjom u značajnoj mjeri biti riješeno pitanje zaštite životne sredine. Vrijednost tih radova je skoro 2 miliona eura. Također bih naglasio i radove u Plavu, koji će do kraja godine dobiti novi trg. Za ovaj projekat vlada je izdvojila pola miliona eura. Spisak aktualnih projekata uprave javnih radova koji se finansiraju sredstvima iz državnog budžeta zaista je dugačak i nemoguće ih sve nabrojati za kratko vrijeme. Svaki od tih projekata je veoma značajan, bez obzira na njihovu vrijednost. Među njima su nove gradske pijace u Gusinju i Rožajama, dom starih u Nikšiću, rafter centar na Tari, sportske sale u Nikšiću i Rožajama, rezervoar za vodu u Tivtu, na desetine kilometara vodovodne i kanalizacione mreže, kao i lokalnih saobraćajnica širom Crne Gore. Da li ste zadovoljni dinamikom radova? Ima li projekata koji kasne u realizaciji i ako ih ima, koji su to najčešći razlozi? Kao inženjeru, razumljivo je činjenica da su građevinski radovi veoma kompleksna materija i da na putu do cilja često dolazimo do neočekivanih situacija, koje nepovoljno utiču na ugovorenu dinamiku radova. U praksi to uglavnom budu nedovoljno prethodne istražene radnje, neusklađenost projektnih rješenja sa stvarnim stanjem na terenu ili jednostavno inženjerska potreba da na nekom objektu unaprijedimo pojedina tehnička rješenja. Naravno, prisutna je i činjenica da nekim projektima imamo neodgovorni izvođače radova koji se ne pridržavaju ugovorenih obaveza. Podsjetit ću da smo iz tih razloga nedavno raskinuli 3 ugovora. Iskoristio bih ovu priliku da još jednom javno poručim da uprava javnih radova i vlada Crne Gore neće dozvoliti da neodgovornost pojedinih preduzeća dovode u pitanje realizaciju kapitalnih projekata. Prema tome, dinamiku radova mogu ocijeniti kao zadovoljavajuće, ali svakako može biti i bolja. Što se tiče izbora izvođača radova i tenderske procedure, ona je jasno definisana zakonom o javnim nabavkama. Do skoro smo imali situaciju da je najpovoljnija finansijska ponuda bio jedini kriterijum prilikom bodovanja ponuđača, ali sada smo već u mogućnosti da pored visine ponude ocjenjujemo i kvalitet poslova izvođača, odnosno njegove reference, što će svakako pozitivno se odraziti u procedurama javnih nabavki. Ovih dana mediji su mnogo pisali i pričali o prijedlogu liste prioritetnih projekata u 2020. koje je vlada usvojila na sjednici 1. avgusta. Tvrdnje su da čak 12 opština se ne nalazi na tom spisku i da je gro novca opredijeljen, odnosno 91 milion, čak 40 miliona za glavni grad. Kako to sve komentarišete? Čitajući pojedine medijske objave povodom sačinjavanja predloga liste prioritetnih projekata, stekao sam utisak da javnost nije objektivno informisana o tom postupku. Prvo i osnovno, na putu da neki projekat bude dio kapitalnog budžeta, jeste da ga lokalna uprava, odnosno potrošačka jedinica, kandiduje kod Ministarstva financija u propisanim rokovima. Također, kandidovani projekti moraju ispunjavati određene kriterijume, kao što su adekvatna tehnička dokumentacija, riješena imovinsko-pravna pitanja i drugo. Veoma je važno znati da lista prioritetnih projekata sadrži samo nove projekte, koji će potencijalno prvi put biti uključeni u kapitalni budžet, dok se realizacija započetih višegodišnjih projekata nastavlja u skladu sa zakonom o budžetu. Koliko je vlada Crne Gore posvećena razvoju sjevera, dovoljno govore brojna gradilišta i na desetine započetih projekata koje smo već pomenuli. Možete li najaviti završetak nekih projekata u predstojećem periodu? Posebnu pažnju u proteklom periodu posvetili smo projektima u oblasti obrazovanja, imajući u vidu da se primiče nova školska godina. Završili smo građevinske radove na srednjoj školi u Golubovcima i vrtiću u Tuzima, a pri kraju je i uređenje i opremanje fakulteta likovnih umjetnosti na Cetinju, tako da će ta tri objekta biti spremna za korišćenje početkom narednog mjeseca. Evo i na samom početku smo rekli, spisak je podugačak, dakle bit će povoda da još neki put razgovaramo o projektima koji se realizuju preko uprave javnih radova. Hvala vam što ste govorili za Radio Crne Gore. Hvala i vama. Bio je to direktor uprave javnih radova Rešad Nuhužić.